Podrškom ovom projektu Crnogorski Telekom nastavlja uspješnu saradnju sa organizacijom HELP koji je započeo još prije 2 godine na početku pandemije koronavirusa. Tada smo u saradnji sa organizacijom HELP romskoj i egipćanskoj djeci obezbijedili preko 100 pametnih telefona sa pristupajućim mobilnim internetom sa ciljem da mogu potpuno ravnopravno kao i svi ostali da prate nastavu od kuće i učestvuju u programu Uči doma. Ono što je važno jeste da organizacija HELP se pokazala zaista kao pouzdan partner koji pred sobom postavlja realistične ciljeve, a jedan od njih je i društvena inkluzija osjetljivih grupa kroz digitalnu inkluziju. Ovim projektom nastavljamo tu saradnju, produbljenjem i na područje romsko-egipćanskih medijatora koji rade u javnim institucijama u više crnogorskih gradova. Ovaj put smo obezbijedili zajedno sa organizacijom HELP 34 pametna telefona sa pristupajućim servisima da bi svi mogli ravnopravno da učestvuju u obavljanju svojih radnih zadataka. Ono što je jako bitno, smatramo da jedino pravo društvo je ono društvo koje pruža svima jednaku šansu, pa tako i ovaj put smatramo da digitalna inkluzija omogućava osjetljivim grupama da se mnogo lakše integrišu u društvo, odnosno da ostvare tu društvenu inkluziju, tako da ćemo u budućnosti i dalje služiti primjer zajedno sa organizacijom HELP kako se na jedan pravi i odgovoran način može pristupati svakom problemu i njegovom rješavanju.